Dakako, dolazimo, mi Bošnjaci dolazimo, nema povratka nazad. Dolazimo, mi Bošnjaci dolazimo, nema povratka nazad. Vi imate šta da kažete i šta da obilježite. Možete to učiniti sa ponosom. Vi ste vašim prsima stali u zaštitu svoga naroda i prepriječili put dušmanima. Zato je taj put obilježen mezarima vaših šehida. Iza vas se nalaze teške i slavne bitke na Igmanu, Paljevu, Fojnici, Barešu, Ovnaku, Šerićima i mnogim drugim mjestima širom Bosne. Svaka od tih bitaka je uzbudljiva priča o hrabrosti i požrtvovnosti jedne generacije koja je odlučila da se ne preda i koja je prihvatila neravnopravnu borbu za spas naroda. Zato ste vi naš odgovor i naša poruka prijateljima i neprijateljima da nema pogodbe kada se radi o opstanku naroda i zemlje. Gospodo borci sa režimom, pozdravimo našu ratnu sastavu sa našim ratnim pokrićem koji je odnio mnoge pobjede i odneće i sutra. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Dakako, dolazimo, mi Bošnjaci dolazimo,